Dobroveče, ovo su vesti televizije 4S za Jablanički okrug. Moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Gradonačelnik Leskovca, dr. Goran Cvetanović i dr. Nitisa Dana obišli vakcinalni punkt u hali Partizan. U Lebanu je danas održana 11. sednica Skupštine opštine. Počelo letnje održavanje puteva na teritoriji opštine Bojnik. Gradonačelnik Leskovca i doktorka Niki Sadana iz Bostona, poznati anestezijolog, obišli su danas vakcinalni punkt u hali Partizan. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je danas u društvu doktorke Nitisa Dane, anestezijologa iz Bostona, koji je Leskovac izabrala kao grad u kojem će nastaviti svoje usavršavanje iz oblasti anestezijologije i koja trenutno učestvuje u radu opšte bolnice Leskovac, obišao vakcinalni punkt u hali Partizan. Obilazak je organizovan zato što je doktorka Sadana izrazila želju da poseti jedan od punktova kako bi se upoznala sa organizacijom rada na isti. Gradonačelnik i doktorka Sadana su punkt obišli u pratnji zamenice doktorke Lidije Dimitrijević, direktora bolnice doktora Nebojše Dimitrijevića, zamenika direktora Doma zdravlja doktora Časlava Nedeljkovića i doktora Ivana Sokolovića iz Zavoda za javno zdravlje. Okupljenim predstavnicima medija se obratila zamenica gradonačelnika doktorka Lidija Dimitrijević i rekla da je velika čast što zdravstveni radnici Leskovačke opšte bolnice mogu da sarađuju sa stručnjakom kakva je doktorka Sadana. Doktorka Sadana je Leskovac izabrala kao grad u kome će nastaviti svoje usavršavanje iz oblasti anesteziologije sa posebnim akcentom na bezbedan porođaj u visokorizičnim trudnoćama, a sve to kao dobitnik Fulbrightove stipendije za unapređenje sistema za bezbolan porođaj. Inače je zaposlena u bolnici u Bostonu, gde je tokom COVID-a vodila odeljenje anesteziologije, ali radi i kao univerzitetski profesor. Kao neko ko je ostvario zavidnu akademsku i profesionalnu karijeru u Americi, stvarno je velika čast što naši lekari i babice imaju prilike da sarađuju sa njom i unaprede način rada. Posebno zbog toga što ona ističe da opštu bolnicu bira zbog ljudi koji u njoj rade. Zamenica gradonačelnika je ovom prilikom iznela i podatke o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji i toku imunizacije. Na današnji dan je od 257 pristiglih rezultata za grad Leskovac pozitivno jedno lice. Trenutno se čeka 15 rezultata. Broj hospitalizovanih pacijenata je danas 21, iz Leskovca 14, primljeno je jedno lice, otpušteno jedno. Jedno lice upućeno u COVID bolnicu u Kruševcu. Na kiselniku je 13 pacijenata, na respiratoru ni jedan. Zaključno sa jučerašnjim danom, u Leskovcu je ukupno prvom dozom vakcinisano 44.150 lica, odnosno 40,1% odraslog stanovništva, dok je dve doze primilo 34.228 lica, odnosno 31,09% odraslog stanovništva. Građani Leskovca imaju mnogo sreće zato što rukovodstvo grada toliko brine o njima, o njihovoj sigurnosti, zdravlju i dobrobiti, daje im izbor i čini da svako može vrlo lako i efikasno da se vakciniše, kazala je doktorka Sadana. Ja sam mala žena, ža velika ljubov sa Leskovac. I think the citizens of Leskovac are so lucky. Mislim da građani Leskovca imaju mnogo sreće. That their leadership team, zato što rukovodstvo grada, cares so much about them. Toliko brine o njima. Cares about their safety, their health and well-being. Brine o njihovoj sigurnosti, o njihovom zdravlju i dobrobiti. Gives them choices. Daje im izbor. And makes it easy and accessible for everyone who wants a vaccine to get it. I učinilo je da svako može vrlo lako i efikasno da se vakciniše. I think the pandemic has taught us all. Mislim da nas je pandemija sve naučila.
that we're not American or Serbian or German. Da mi nismo Srbi ili Amerikanci ili Nemci. We're just global citizens. Mi smo globalni stanovnici, odnosno svi naseljavamo jedno mesto. Until every community is vaccinated and healthy, we won't win this fight. I sve dok se sve društvene zajednice ne vakcinišu, ne postanu ponovo zdrave, nećemo se vratiti starom načinu života. Direktor bolnice u Leskovcu, dr. Nebojša Dimitrijević, kazao je da će od utorka početi sa radom služba fizikalne medicine i rehabilitacije, dok službe za neuropsihijatriju i onkologiju već rade u svojim zgradama. Od utorka ćemo najvjerojatnije preseliti i diagnostiku i početi sa radom služba fizikalne medicine i rehabilitacije, vrste dezinfekcije sada. Diagnostika koja je bila dola biće predstavljena na delom u infektivnom odlanju, delom na grudnom i će samo biti pacijenti, a služba za psihijatriju i služba za onkologiju su već vraćene i rade u starim zgradama, tako da pacijenti mogu slobodno se javljati tamo na pregled. I nadam se iskreno da ćemo konačno posle godine nešto otvoriti onaj glavni ulaz zbog saniteta i zbog pacijenta i zbog svih njih. Deo će biti ovaj koji će biti odvojen, to će biti za COVID pacijente koji su deo već se smanjuju, pisat ćemo za nekih 10 dana doći samo za neinfektivno odlanje. Zamenik direktora Doma zdravlja dr. Časlav Nedeljković je govorio o stanju pacijenata nakon vakcinacije. U Lebanu je danas održana 11. sednica Skupštine opštine. Da pogledamo. Na početku sednice usvojen je predlog rešenja o oduzimanju mandata Milici Stanković-Jović zbog zasnivanja radnog odnosa u opštinskoj upravi, kako i nalaže zakon. Nakon toga je data pauza od 20 minuta kako bi se izglasalo potvrđivanje mandata novoj odbornici iz SNS-a Emiliji Vasiljević, koja je položila odborničku zakletvu. Na ovoj sednici odbornici su razmotrili i usvojili predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Lebane za 2020. godinu. Kako je istakao predsednik opštine Lebane Ivan Bogdanović, završni račun pokazao je pozitivno poslovanje javnih preduzeća i njihovo domaćinsko ponašanje utroška sopstvenih budžetskih sredstava bez obzira na pandemiju koronavirusa. Višak novca u budžetu iz prethodne godine biće preusmeren u ovu godinu i to za kapitalne projekte koji su veoma pažljivo isplanirani, podvukao je Bogdanović. Što se tiče završnog računa za 2020. godinu, kao što ste imali prilike danas da čujete na samoj sednici Skupštine, također na sednici opštinskog veća, to je da su ostvarenje prihoda što se tiče 2020. godine i pored krize izazvane COVID-19, ostvarenje prihoda bilo izuzetno dobro i mogu da ga ocenim kao najbolju u prethodnom periodu vezano za izvršenje budžeta i stranu prihoda. Također, što se tiče planiranih investicija u 2020. godini, zbog same situacije izazvane COVID-19 i plana budžeta, znači deo realizacije tih aktivnosti je prebačen za 2021. godinu i iz tog razloga mi imamo i budžet za 2021. godinu koje je veći u odnosu na 2020. A to je, kažem ponovo, vraćamo se na to da investicije koje smo planirali u 2020. godini ćemo realizovati u 2021. godini. Tako da ostvarenje budžeta, izveštaj revizije koje je pozitivno ocenjen, pokazuje na to da se, što se tiče poslovanja, što se tiče opštine Lebane, odgovorno vodi računa o svakom budžetskom dinaru. Odbornici su razmotrili i usvojili odluke nadzornih odbora javnog preduzeća Lebane, JKP Komunalca, JKP Vodovoda i JKP Veterinarska stanica o raspodeli dobiti po finansijskom izveštaju eksternog revizora na osnovu kog će od dobiti 80% biti vraćeno u opštinsku kasu. Posebno važne tačke koje su usvojene na sednici Skupštine opštine Lebane na dnevnom redu našli su se predlog vlade Srbije za utvrđivanje javnog interesa za nepotpunu eksproprijaciju nepokretnosti u korist lokalne samouprave, što će, kako je zaključeno, omogućiti novi investicioni ciklus, ali i predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije za postrojenje za preradu otpadnih voda u Ćenovcu. Kako je zaključeno na sednici, ovo je kapitalni projekat koji će direktno podržati vlada Republike Srbije i koji će kroz rešavanje problema sa otpadnim vodama doprineti i zaštiti životne sredine, što je u skladu sa Evropskom
evropskim standardima. Na sednici je usvojeni predlog rešenja o razrešenju predsednika nadzornog odbora JKP Veterinarska stanica Marka Denića, a na njegovo mesto je postavljen Goran Pavlović. Odbornici su se izjasnili o predlogu rešenja o razrešenju člana odbora za propise i upravu Ivana Nešovića, a na njegovo mesto je postavljen Stanislav Stanković. Šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini opštine Lebane Goran Jović danas je postavio pitanje Socijalističkoj partiji Srbije da li je koalicioni partner u lokalnom parlamentu u ovom mestu. Tražim da se izjasnite jeste li koalicioni partner SNS-a u Lebanu ili niste, kazao je Goran Jović. On je istakao da konstantno i za sve odluke, pa čak i one koje se odnose na opšti interes i unapređenje uslova života i rada građana, konstantno glasa 18 odbornika SNS-a i grupe građana dr. Goran Janjić. Apsurdno je, kako je rekao Jović, da SPS ne glasa ni za odluke koje se odnose na odbranu i vitalna pitanja. Pitanje odbornicima SPS i šef odborničke grupe SPS-a. Da li ste vi u koaliciji sa SNS-om ili niste, izjasnite se ovdje za govornicu. Da li vi glasate ili ne glasate, kažite nam da znamo, nije nikakav problem. Nismo ili jesmo. Mi moramo znamo neke stvari ovdje. To me interesuje. Jer ako neko ne glasa ovdje za unapređenje životne sredine ovdje i izrade kolektora i postrojenja za otpadnu vodu ovde ne glasa, glasa 18 odbornika konstantno i Srpske napredne stranke i grupe građana koje nas ovde podržavaju, ne znam u čemu je problem. Ako ne podržavate ovakve aktivnosti, ja ne znam onda uopšte čemu imamo da pričamo. Jović se osvrnuo i na pojedine napise da on i njegovi saradnici po kafanama troše novac budžetskih obveznika. Jović je pojasnio da je klub 4x4 Justinijana Prima, koji ima za cilj očuvanje kulturne baštine Lebana, optužen od strane grupe građana inicijativa pismom koje je kružilo društvenim mrežama, da je, kako je rekao, sedelo u restoranu Teodora o državnom trošku i slavilo svoju slavu. Ovi navodi ne samo da su neistiniti, jer je ovo udruženje ono koje nikada nije koristilo nikakva novčana sredstva i konkurisalo za bilo kakvu pomoć, već su nezakoniti jer se odnose na klevete koje mogu biti predmet i sudskog odlučivanja. A ja ću vam sad ovako odmah reći da vam odgovorim, javnost da zna ovde čime se vi bavite. Mi smo podneli zahtev lokalnoj samoupravi kao klub da vidimo da li mi koristimo budžetska sredstva. Odgovor je sledeći. Klub 4x4, Justinijana Prima, ovo je za javnost, nije bio učesnik konkursa ni po jednom osnovu koje je raspisala opština Lebane za dodelu budžetskih sredstava. Također navodim da ni po kojem drugom osnovu nisu koristili budžetska sredstva opštine Lebane koje reguliše zakon o budžetskom sistemu koji je odluka o budžetu opštine Lebane u traženom periodu, i to počeo od 2017. godine kada je i osnovano ovo udruženje. A tako, ja vama da pokažem račun koji smo platili troškove iz svog džepa i svoje članarine, ničije sredstva nismo trošili, neka vas je sramota, bila je slava, sekli smo glavač. Bili su predsednici opština, gradonačelnik Leskovca, bili su privrednici, bili su ljudi koji su to isfinansirali i obeležili smo slavu. I predsednik Skupštine opštine Lebane Boban Pejić reagovao je na ovakve optužbe i okarakterisao ih je kao zlonamerne i neodgovorne. Ja se do sada nisam obraćao nikad na prozivke koje sam dobio kao funkcioner ovde u opštinskoj upravi i ne bi ni sad se javio da se razumemo, ali moram u ime kluba 4x4, Justinijana Prima, čiji sam predsednik Skupštine, i zbog ljudi koji su u tom klubu. Članovi našeg kluba su eminentni privrednici, ostvarene ličnosti, gradonačelnici, predsednici opština. Nešto što je, mogu slobodno da kažem, za ponos i diku opštine Lebane. Gde god idemo i gde god se pojavljamo, mi predstavljamo opštinu Lebane.
Uspostavili smo saradnju i vrlo brzo će doći do realizacije saradnje gradova sa Lebanom. I to Herceg Novog, Mrkonjić grada, Kavale, sve su to naši prijatelji sa kojima imamo izvanrednu saradnju. Kako je rečeno, ovakvi navodi moraju biti argumentovani i zasnovani na zakonu, a u ovom slučaju se radi o čaršijskim pričama koje štete ugledu Lebana, koje se ubrzano razvija. Na teritoriji opštine Bojnik počelo je letnje održavanje puteva. Na teritoriji opštine Bojnik počelo je letnje održavanje puteva. U toku jučerašnjeg dana uređena su dva putna pravca Bojnik-Orane i Gornji Brestovac-Brestovačko jezero. U okviru ovog održavanja kosi se i čisti trava i rastinje u zaštitnom pojasu puta kako bi se poboljšala preglednost u saobraćaju ovim putnim pravcima. Radove izvodi Transeg Krivača, angažovana od strane javno-komunalnog preduzeća Jedinstvo Bojnik. Ipak radove ove vrste uskoro će obavljati radnici javno-komunalnog preduzeća Jedinstvo, jer je u pripremi nabavka priključne tarup mašine za potrebe ove opštine. U Šumanu kod Lebana danas počeli radovi na asfaltiranju dva seoska puta. Kako istakao predsjednik opštine Leban Ivan Bogdanović, reč je o dva kraka u ukupnoj dužini od 2 km. Ova dva puta nalaze se u mahalama Đorđinci i Kmetovci, a posao se obavlja na osnovu javne nabavke. Za ovu nabavku opredeljeno je 9 miliona dinara sa PDV-om. On je podvukao da je ovo jedno od najvećih i najrazuđenijih sela u kojem se meštani bave poljoprivredom, a bolji uslovi doprineće sprečavanju iseljavanja seoskog stanovništva. Bogdanović je podvukao da je u planu i postavljanje ulične rasvete. Evo danas u Šumane i gde su izvođači krenuli sa izvođenjem radova na asfaltiranju ulice na teritoriji mesne zajednice u selu Šumanu. Znači, to su dva kraka u ukupnoj dužini od 2 km, nešto o čemu smo dogovarali sa meštanima iz Šumana i gde je generalno po javnoj nabavci koju trenutno realizujemo na teritoriji opštine Lebane i Šumane u planu. I to su te dve ulice u mahalama Đorđinci i Kmetovci. Naravno, nije to ono čime ćemo da završimo, jer u Šumanu dosta toga nije rađeno od prethodnih godina. Ovo je početak i ovoj nabavci koju sad realizujemo, znači najveća površina, to je dužina koja će se asfaltirati u Šumanu. Ono što je u planu i u razgovoru sa meštenima da u narednom periodu, već za narednu godinu, krenemo sa asfaltiranjem drugih saobraćajnica. Takođe, vrednost investicije koju ovde radimo i gde nekih 15 dana treba za asfaltiranje je 9 miliona dinara sa PDV-om. Kažem, to je ponovo značajno i za Šumane, za Lebane i gledamo da infrastrukturu i da našim meštenima obezbedimo ono što je stvarno neophodno. Kao što znate, Šuman je jedno od većih sela na teritoriji opštine Lebane, koji dalje živo, ima puno dece i tu smo da obezbedimo sve neophodne uslove kako se meštani ne bi seljavali ne samo iz Šumana nego na celoj teritoriji naše opštine. Bogdanović je dodao da su do sada radovi na asfaltiranju izvedeni u selima Donje Vranovce, Pertate i Togočevce i da će uskoro biti asfaltirane tri ulice u Lebanu, a zatim i u selima Krivača, Šilovo i Novo Selo. On je najavio i asfaltiranje do kraja godine, još pet ulica na području opštine, što će biti omogućeno na osnovu nove javne nabavke u saradnji sa Vladom Republike Srbije. Meštani sela nisu krili zadovoljstvo zbog asfaltiranja ove deonice. Odbornik ovog mesta u Skupštini opštini Lebane Igor Mitrović je naglasio da će put unaprediti poljoprivrednu proizvodnju. Ovo je istorijski događaj, jer godinama unazad se obećavalo bilo šta, ali nikako da dođe do toga. Konačno, hvala Bogu i hvala Srpskoj naprednoj stranci što je prihvatila ovo da odradi. Ovo je stvarno, puno mi je srce, presrećni smo. Mislim i meštani da su zadovoljni i to je to. Koliko stanovnika ima selo? 1230 tu nekde. Od toga koliko školske dece? Pa u školu, zavisi po razredi, 9, 13, 14, tako. U osnovno do četvrti razred. Ostalo idu u Lebane, srednje škole. To znači da se unapređuje infrastruktura za poljoprivredu, ovo mnogo znači? Mnogo znači, bolji pristup i do parcele. Šumane već prelazi dosta u voćnjaci, tako da pre neku godinu je bilo stočarstvo, sad u voćnjaci, lepa stvar.
Izvođač ovih radova je preduzeće AB Kop iz Vlasotinca. Prema ugovoru oni će biti završeni za 15 dana. Predsednik opštine Leban Ivan Bogdanović je posetio Mališane mesne osnovne škole i na poklon im uručio košarkašku tablu, lopte i druge sportske rekvizite koje je obezbedila mesna zajednica ovog sela. I Sportski savez opštine Leban priključio se ovoj akciji kao i lokalna samouprava. U iznosu od 1.360.000 dinara grad Leskovac danas je isplatio jednokratnu pomoć porodiljama. Iz budžeta grada Leskovca danas su 103 porodilje dobile jednokratnu pomoć u iznosu od 1.360.000 dinara. Novčana sredstva porodiljama se isplaćuju u pojedinačnom iznosu od 10.000 dinara zaposlenim i 20.000 dinara nezaposlenim porodiljama. Jednokratna pomoć porodiljama je jedna od mera populacione politike grada Leskovca, a pored izdvajanja sredstava za ovu namenu grad izdvaja novac i za nabavku vaučera za 10 prvorođenih beba u godini, pomoć za nabavku udžbenika za sve učenike prvog razreda osnovnih škola na teritoriji grada, subvencije za boravak dece u privatnim predškolskim ustanovama, finansiranje postupka vantelesne oplodnje, a od ove godine i za nabavku autosedišta za svu decu rođenu u 2021. godini. U toku je rekonstrukcija mosta preko Kozaračke reke. Javno preduzeće Putevi Srbije je predmetne radove koji su u vezi sa rekonstrukcijom mosta preko Kozaračke reke u Grdeličkom kraju na državnom putu drugog reda broj 438 i pristupnih saobraćajnicama predvidelo predlogom rebalansa programa poslovanja ovog preduzeća za 2021. godinu. Sva projektna dokumentacija za izvođenje radova završena je i za istu je ishodovano rešenje za izvođenje radova na rekonstrukciji mosta i pristupnih saobraćajnica od nadležnog ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Po usvajanju rebalansa programa poslovanja za ovu godinu pristupit će se javnoj nabavci za pomenute radove. Navedeni radovi su odraz odlične saradnje Saveta mesne zajednice Grdelica i javnog preduzeća Putevi Srbije. Od 4. do 7. juna vršit će se suzbijanje larvi komaraca na teritoriji Jablaničkog okruga, saopštavaju iz kabineta načelnika Jablaničkog upravnog okruga. Preduzeće Sanit MGM iz Niša obavit će prvi lavricidni tretman komaraca u periodu od 4. do 7. juna ove godine na teritoriji Jablaničkog okruga. Hemijski tretman larvi komaraca vršit će se u potencijalnim staništima larvi poput bara, kanala, priobalja, reka, potoka i drugo. Tretman će se vršiti preparatom Lavrostop. Uz napomenu da tretman nije obavezan za pčele, napominje se u saopštenju koje je stiglo iz kabineta načelnika Jablaničkog okruga. U ponedeljak 7. juna suzbijanje larvi komaraca biće izvršeno i na teritoriji opštine Bojnik. Opštinska uprava Bojnik obaveštava da će u ponedeljak 7. ovog meseca, ukoliko se steknu neophodni meteo uslovi, preduzeće Sanit MGM iz Niša početi tretman suzbijanja larvi komaraca na teritoriji opštine, a u skladu sa ugovorom. Radovi će se izvoditi u periodu od 9 do 18 sati. Planirano je da traju jedan dan. Tretman će se vršiti preparatom za suzbijanje larvi komaraca Larva Stop. Koordinaciju rada sprovešće šef stručno-operativnog tima izvođača uz punu saradnju sa nadzorom tretmana ispred opštinske uprave Bojnik. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović sa saradnicima danas je posetio odbojkaške klubove u Leskovcu.
Ženski odbojkaški klub Leskovac 98 nedavno se plasirao u prvu B ligu. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je tim povodom posjetio ovaj sportski klub i čestitao im na uspehu. U hali sportsko-rekreativnog centra gradonačelnika je dočekao i muški deo odbojkaške ekipe Dubočica. Danas smo ovde da bismo čestitali članovima odbojkaškog kluba Leskovca plasman u prvu B ligu. Grad za ovaj klub izdvaja 2 miliona dinara, istakao je Andrija Atanasković, član gradskog veća. I ove devojčice su iz 22 kola zabeležile isto toliko pobeda. One imaju kondicionog trenera, trenera za taktiku i tehniku, što pokazuje koliko su u stvari one predane. Ja im još jednom čestitam i želim puno uspeha u daljem takmičenju i u karijeri. Sa druge strane imamo muški odbojkaški klub Dubočicu, za koji grad izdvaja 5 miliona, koji su prošle godine ušli u prvu ligu Srbije, došli do cilja, obezbedili opstanak, veoma teško. Mogu da vam kažem da ovi momci takođe vredno rade i treniraju, što pokazuje da u sportu ništa nije sigurno i da je sport surov. I u narednoj takmičarskoj godini želim im još više uspeha. Mogu reći da predno 10 godina fudbalski klub Dubočica, košarkaški klub Zdravlje, rukometni klub Dubočica su potpuno nestali. Danas, uz pomoć grada Leskovca na čelu sa dr. Goranom Cvetanovićem, se ponovo vraćaju tamo gde im je mesto. Kapiten od bojkaškog kluba Dubočica Uroš Bulatović kazao je da su ove godine imali jako tešku sezonu i jedva izborili opstanak i dodao da je njihovo da pokušaju da izgrade imidž kluba i samim tim privuku decu jer su deca baza svakog kluba. Za nekih par godina kada mi stariji igrači ili neki momci koji odu na fakultet ne mogu da brane boje našega grada, oni će biti tu da predstavljaju i dalje ovaj uspešan grad u sportu i da se brinu da konstantno budemo u vrhu zemlje što se tiče sporta. Zahvalio bi se i gradonačelniku dr. Goranu Cvetanoviću na finansijskoj pomoći koju je naš klub dobio od grada i ne samo i na finansijskoj, nego i na svemu što je uradio do sada za naš klub i za sve ostale klubove i trudit ćemo se da opravdamo to poverenje i sledeće godine. Jovana Stojanović, članica ženskog odbojkaškog kluba Leskovac 98, zahvalila se gradonačelniku i njegovom timu koji ih podržava, trenerima koji su vredno radili sa njima, kao i sa igračicama koje su davale sve od sebe i uspele da obezbede plasman u prvu B ligu. Ove godine smo uspele da pokažemo da se i na jugu igra isto kvalitetna odbojka kao što se igra i u ostalim delovima Srbije i pokazale smo da zajedno možemo da uđemo u viši rang. Želela bih da se zahvalim svima još jednom i nadam se da ćemo sledeće godine ponovo svi zajedno sa tribina da bodrimo i da, nadam se, ostvarimo sjajan rezultat u prvoj B ligi Srbije. Ovom prilikom rečeno je da je Leskovac jedini grad u Srbiji u kom klubovi ne plaćaju korišćenje sale za treninge. Nakon posete gradonačelnik Cvetanović je zajedno sa direktorom sportsko-rekreativnog centra Dubočica Ivanom Milovcem obišao prostorije centra i uređenu plažu i terene na otvorenom u sklopu bazena. U hali sportova u Lebanu sinoć je otvorena školica sporta. Afirmacija školskog sporta je prioritet opštine Leban i sportskog centra u ovom gradu. U cilju razvoja školskog sporta obezbeđeni su rekviziti, ali se zbog epidemije koronavirusa tokom protekle godine stalo sa svim aktivnostima. Ovaj sport je veoma važan za pravilan razvoj dece, a školski sport biće organizovan 3 puta nedeljno. Sa decom će raditi treneri, a treninzima mogu da prisustvuju i roditelji. Kako je kazala Mirjana Bogdanović, opštinska većnica, ovo je samo početak rada sa školskom decom i on će biti nastavljen i u narednom periodu i to veoma studiozno. Danas je otvaranje školskog sporta, počinje sa radom. Opština Leban i sportski centar već odavno ima pripreme za školski sport, kupili smo rekvizite, ali zbog ove situacije sa koronom pa se to malo produžilo. Danas je i Međunarodni dan deteta, pa se sve to uklopilo. Imamo rekvizite, družit ćemo se. Školski sport je značajan za pravilan razvoj dece, motorike,
za buduće sportiste, tako da tu je i naš trener, dugogodišnji radnik sportskog kluba i tako dva puta nedeljno biće, izvolite, dođite, roditelji mogu isto sa decom da vežbaju, sve u svemu, to je samo početak, još nešto mnogo toga u stvari imamo u planu, ali za početak evo neka danas počne taj školski sport, druženje tri puta nedeljno za decu od 7 do 10 godina, pa izvolite. Negovanje zdravih stilova života, na čemu insistira Ministarstvo omladine i sporta, bit će realizovano i u Lebanu, a za početak za decu uzrasta od 7 do 10 godina kroz školicu sporta. Meteorolozi za naredne dane najavljuju stabilizaciju vremena. Sutra će preovlađivati sunčano i malo toplije vreme, vetar slab i umeren, severni i severoistočni, najniža temperatura od 7 do 11, najviša dnevno od 20 do 24 stepena. U petak pretežno sunčano, vetar slab, severnih pravaca, najniža temperatura od 8 do 13, najviša dnevno od 20 do 25 stepeni. Tokom vikenda se očekuje suvo i toplo vreme uz jutarnje temperature koje će biti u rasponu od 9 do 15, i maksimalne dnevne od 25 do 29 stepeni. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najbitnije događaje dana. Gradonačelnik Leskovca, dr. Goran Cvetanović i dr. Niti Sadana obišli vakcinalni punkt u hali Partizan. U Lebanu je danas održana 11. sednica Skupštine opštine. Počelo letnje održavanje puteva na teritoriji opštine Bojnik. Pratili ste vesti televizije 4S za Jablanički okrug. Poželeću vam prijatno i lepo veče.